Na mestu gde je nekada bila živa vulkanska aktivnost, preko 100 godina eksploatišu se bakar i plemeniti metali. Samo osnivanje Instituta za bakar 1962. godine proisteklo je iz ondašnjih društveno-ekonomskih, naučnih i obrazovnih prilika i potreba. Stasavajući primereno društvenim potrebama u datom vremenu i zbog svoje proširene delatnosti, institut se 2007. godine izdvaja kao samostalna naučno-istraživačka ustanova u državnom vlasništvu, menja naziv u Institut za rudarstvo i metalurgiju Bor i okreće se sopstvenoj razvojnoj i tržišnoj orijentaciji. Danas, 53 godine kasnije, Institut za rudarstvo i metalurgiju je najznačajnija institucija u oblasti razvojnih i primenjenih istraživanja u zemlji, poznata i izvan njenih granica, a o radu, uspesima, planovima i projektima razgovarali smo sa direktorom instituta Miletom Bugarinom. Pa vidite, institut je 53 godine obeležio ove godine njegovog postojanja. U okviru njegovog životnog veka je postigao veoma zavidne i značajne rezultate u okviru mineralnih resursa. Ovo je institut gde mineralni resursi, kompletno kad su u pitanju čvrste mineralne sirovine, znači metali, nemetali i sve druge sirovine, ugljevi i tako dalje, mogu se kompletno ispitati, analizirati, projektovati i njihovu konačnu finalizaciju, za njihovu konačnu finalizaciju opredeliti se iz ove naučno-istraživačke i stručne organizacije. Vizija instituta jeste dalji napredak i razvoj u okviru mineralnih resursa, to pogotovo kad su u pitanju metali, nemetali i ugljevi. U okviru tih aktivnosti smo se zaista u zadnjih 7-8 godina razvili na nivou jedne svetske firme. U okviru tih investicionih ulaganja, opreme, pre svega laboratorijskih ispitivanja, softvera, uložili smo preko $6 miliona. Kad je u pitanju institut, on počiva na svoja 4, kako da kažem, stupca ili oslonca. Prvenstveno se odnosi na sektor za nauku, sektor za projektovanje i inženjering razvoj, sektor za laboratorije i sektor za informacijne sisteme, inkubator centre i radionice u okviru pronalaska novih patenata, novih tehnologija i mnogo čega drugo vezano za mineralne resurse. U okviru sektora za nauku imamo značajnu i vidnu saradnju sa Ministarstvom za nauku Republike Srbije. Pored toga aktivno učestvujemo na projektima IPA projekte Evropske unije sa pograničnim zemljama sa kojim se graničimo, jer smo na tom obodu na kraju, što kažu, države, pa smo u okviru toga koristimo sve te fondove evropske sa zajedničkim partnerima iz Bugarske, iz Rumunije. Značajan deo opreme smo dobavili upravo preko tih projekata. Ono što još radimo jeste i mimo pogranične saradnje. To su projekti Evropske unije, Horizont 2020, gde takođe smo aplicirani i aktivni su ti projekti. Ta aktivnost je urodila plodom da nam isporučuju opremu preko €1 milion. Tako da u tom smislu zaista smo postigli neke značajne rezultate što do sada nismo imali te privilegije da koristimo te fondove Evropske unije, fondove međusobne saradnje i tako dalje. Kad su u pitanju naučni projekti od strane ministarstva, tu aktivno učestvujemo. Naših istraživača je negde oko 63-64 do sada u tim projektima. Postižemo značajne i vidne rezultate u okviru tih mineralnih resursa, u okviru tema i projekata koje se odnose prema ministarstvu i zaista bi to pohvalio da je to jedan dobar strateški program Ministarstva za nauku u kom smislu i u kom pravcu treba ići razvoj naučno-istraživačke delatnosti koji će biti primenjiv u privredi. Inače, mi smo skoncentrisani i naša je vizija, odnosno i misija je ta da svi projekti koji rade nađu neku svoju primjenu. Znači, nađu primjenu u praksi, u privredi i sa time na neki način dobijemo jedan atribut realizacije, odnosno realnosti onoga što radimo. Osnovna orijentacija instituta, a samim tim i sektora za nauku, koji se u okviru instituta bavi naučno-istraživačkim radom, je da svojim znanjem, prevashodno domaćim, stečenim i novostečenim znanjem,
uz primjenu naučnih svetskih dostignuća postane vrlo bitan i značajan faktor razvoja ovog regiona. Institut se bavi projektima koje finansira Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i u okviru tog finansijskog fonda mi ostvarujemo i realizujemo 15 projekata iz oblasti tehnološkog razvoja, 1 projekat iz osnovnih istraživanja i 2 projekta iz integralnih i interdisciplinarnih istraživanja. Međutim, pored ovoga, mi imamo i projekte u okviru međunarodne saradnje, tako da u okviru predpristupnih fondova Evropske unije, u okviru prekogranične saradnje, prevashodno sa Rumunijom i Bugarskom, imamo 5 projekata, i to 3 sa Rumunijom i 2 sa Bugarskom. Imamo 1 projekat u okviru fonda Horizont 2020 i bilateralnu saradnju sa Japanom. Ovo su legure na bazi bakra, pošto je bakar naša osnovna strateška sirovina, uglavnom se bavimo legurama obojenih metala. Ovo su legure koje su recimo nastale u okviru projekta Shape Memory Alloys, to su legure koje pamte oblik. Ovo su legure na bazi bakar cink aluminijuma u obliku traka i opruga, možete da vidite, i vrlo je interesantno da predstavljaju zamenu klasičnim Shape Memory materijalima koji se zasnivaju na elementima kao što su titan i nikal. U konkretnoj primjeni, recimo, Shape Memory materijali ovog tipa se mogu koristiti za otvaranje prozora u staklenicima. Znači, na određenoj temperaturi, kada je potrebno da se, recimo, podigne temperatura, onda je potrebno da se prozor zatvori, ova se opruga skuplja, prozor se zatvara. Kada je potrebno da temperatura bude viša, onda u tom slučaju opruga se širi, otvara se prozor i ulazi svetlost i temperatura. Eto, to je jedna najprostija i najjednostavnija primjena. Ali naravno ima i mnogo složenijih primjena. Recimo, imamo ovde lemove koji se koriste u elektronici i u mernoj tehnologiji. Institut se ne bavi samo naučno-istraživačkom delatnošću putem projekata. Mi naučno-istraživačku delatnost ostvarujemo i putem svog izdavaštva i izdavačke delatnosti. Tako, na primer, institut već od 1968. godine izdaje časopis Bakar. To je časopis nacionalnog značaja koji izlazi 2 puta godišnje. Pored ovog časopisa izdajemo i časopise Rudarski radovi, koji je od 2013. godine prerastao u međunarodni časopis koji je na proširenoj SCI listi, a izdajemo i časopis Inovacije i razvoj. Pored toga, mi izdajemo i monografije i naučne i stručne knjige. Zovem se Vesna Conić i rukovodioc sam ove laboratorije za biohidrometalurgiju i sometnu ekstrakciju i takođe rukovodioc projekta koji finansira nadležno ministarstvo. Naziv projekta je razvoj ekoloških i energetski efikasnih tehnologija za proizvodnju obojenih i plemenitih metala kombinacijom bioluženja, sometne ekstrakcije i elektrolize. I cilj tog projekta je pre svega integracija biotehnološkog procesa u kombinaciji sa hidrometalurškim procesima koji će dati najveći procenat izluženja metala kao što su bakar, cink, olovo, zlato i srebro iz nestandardnih kompleksnih mineralnih sirovina, odnosno iz polimetaličnih ruda i koncentrata. Mineralna sirovina nakon drobljenja i mlevenja doprema se u ovu laboratoriju i najpred se određuje njen granulo sastav na laserskom particle sizeru koji se sastoji iz disperzionine jedinice, optičkog instrumenta, lasera, detektora i softvera koji vrši matematičku obradu podataka i grafički daje prikaz na monitoru, tabelarni i grafički prikaz granula sastava. Ovo je inkubator gde vršimo razvoj mikroorganizama u tečnim i u čvrstim podlogama. Nakon razvoja mikroorganizama vrši se njihova adaptacija na mineralnu sirovinu na određenoj temperaturi, odnosno na temperaturi njihove najveće aktivnosti.
Nakon procesa adaptacije sledi proces biooluženja u malim staklenim balonima, a nakon utvrđivanja rezultata koji daju najbolja izluženja sledi proces biooluženja na velikom pilot postrojenju. Bioluženje vršimo u velikom bioreaktorskom sistemu, pri čemu se tečna faza transportuje do procesa solventne ekstrakcije. Cilj solventne ekstrakcije je da bakar, cink prečistimo od ostalih metala i nečistoća uz pomoć ekstragensa koji je rastvoren u kerozinu. I cilj ekstragensa je da te ione bakra iz vodene faze prevede u organsku fazu, prečisti ih od nečistoća i u koncentrovaniju tečnu fazu ih ponovo prevede, prečisti od ostalih metala i nečistoća, pri čemu se takva tečna faza dalje koristi za proces elektrolitičke ekstrakcije bakra. U ovoj laboratoriji nam se nalazi ionski hromatograf. To je inače donacija sa japanskog projekta. Na ovom instrumentu određujemo anione i katione iz otpadnih voda. Od kationa, znači natrijum, kalijum, kalcijum, magnezijum, litijum i amonijum ion. Od aniona, fluoride, hloride, bromide, sulfate, fosfate, znači sve od kationa i aniona što je neophodno za očuvanje životne sredine, odnosno za pročišćenje otpadnih voda. Nalazimo se u laboratoriji za organsku hemiju. Ovo je nova laboratorija. Od skoro smo krenuli da se bavimo i organskim zagađivačima. Na ovom aparatu ispitujemo upravo te organske zagađivače kao što su pahovi, PCB-evi i organohlorni pesticidi i polihlorovani bifenili. Mogu se ispitivati iz uzoraka kao što su voda, zemljište, otpad i to je, da kažemo, jako precizna tehnika i koncentracije su koje se mogu određivati jako niske na nivou ppb-a, ppm-a i niže. Nalazimo se trenutno u odeljenju za ispitivanje kvaliteta ugljeva, jedno od najopremljenijih laboratorija koja osim tehničke analize i kvaliteta ugljeva takođe ima mogućnost da odredi i sve štetne mogućnosti, znači koje prilikom sagorevanja mogu da dospe u životnu sredinu. Osim ove laboratorije, to je samo deo znači naše laboratorije i u širem okruženju jedne od najopremljenijih sa najvećim mogućnostima svih mogućih ispitivanja iz oblasti kvaliteta ugljeva. Od rudnika, znači od samog iskopavanja i mogućnosti i koji je kvalitet uglja koji se iskopava, do primene u termoelektranama, toplanama gde se određuje osim kalorične moći, to je kakva će biti temperatura koju ćemo moći posle da iskoristimo, i uticaje na životnu sredinu u smislu koje emisiju, koje štetne materije mogu da dospiju u vazduh i na koji način bi trebale da reaguju toplane u tom slučaju koliko koriste uzorke koje smo mi ispitivali. Sama hemijska laboratorija ima dugogodišnje iskustvo, malte ne od kad je i sam rudnik u okolini startovao i mi smo startovali. U početku smo bili mala hemijska laboratorija, a danas smo jedna velika savremena laboratorija koja posjeduje najsavremenije uređaje i može da obradi veliku količinu uzoraka, nekih preko 500.000 na godišnjem nivou. Sama laboratorija se sastoji iz različitih odeljenja. Imamo odeljenje za uzorkovanje i pripremu, odeljenje za klasične metode hemijske analize, odeljenje za instrumentalne metode, odeljenje za brze hemijske analize, odeljenje gde se vrši ispitivanje voda, zatim odeljenje gde se vrši ispitivanje ugljeva i otpada i odeljenje za zaštitu životne sredine, to jest to odeljenje vrši ispitivanje ambijentalnog i otpadnog vazduha. Ovo je jedna od laboratorija koja je opremljena i namenjena za istraživanja na projektu Japan koji se trenutno radi u institutu i to je bilateralni projekat između Srbije i Japana, finansiran od strane japanske vlade i delom od našeg ministarstva. Projekt je vrlo složen i jedna od faza istraživanja na projektu je mogućnost dobijanja bakra i korisnih komponenata iz flotacijske jalovine koje predstavljaju rudnički otpad u Boru i okolini.
I ova laboratorija je opremljena upravo iz tog razloga da se rade kompletna istraživanja na laboratorijskom nivou u cilju valorizacije bakra i drugih korisnih komponenta iz flotacijske jalovine, čime bi se postigao zaista dvostruki efekat. Smanjio bi se ekološki problem koji je zastupljen u Boru i okolini usled prisustva jalovine kao rudničkog otpada. S druge strane, valorizacijom prisutnog bakra postigao bi se dodatni ekonomski efekat. U tu svrhu koristimo veći broj metoda, proces dobunskog flotiranja flotacijske jalovine, zatim postupke luženja i u prvom redu autoklavnog luženja pod pritiskom i određenom temperaturom, zatim postupak solventne ekstrakcije i na kraju postupkom elektrovininga dobijemo bakar komercijalnog kvaliteta. Ovo je laboratorija koja pripada sektoru za eksperimentalne ispitivanja plemenitih metala. U okviru sektora egzistiraju 3 organizacione jedinice. To je odeljenje za piru i elektrometalurgiju, odeljenje za rafinaciju plemenitih metala i odeljenje za preradu plemenitih metala. Osnovna delatnost sektora je dobijanje plemenitih metala iz primarnih i sekundarnih sirovina i prerada plemenitih metala do specijalnih proizvoda i legura. Kao primarna sirovina svojevremeno je korišćen anodni mulj koji nastaje kao produkt u procesu elektrolitičke rafinacije bakra u kome su skoncentrisani svi plemeniti metali u okviru tehnološkog procesa prerade rude bakra u RTB-u Bor. I želim da napomenem da je iz perioda kada je institut bio u sastavu RTB-a Bor rađen je veliki broj istraživanja u cilju dobijanja plemenitih metala iz anodnog mulja, osvojen je veći broj tehnologija i pomenula bih posebno tehnologiju za dobijanje platine i paladijuma koja je osvojena u institutu, potvrđena u industrijskim uslovima u pogonu za preradu anodnog mulja u RTB-u Bor i danas tamo još uvek egzistira. Zatim tehnologije za hidrometalurški tretman anodnog mulja koja je također razrađena u laboratorijskim uslovima u institutu i potvrđena i dokazana u industrijskim uslovima i tehnologije za dobijanje telura kao retkog elementa. U okviru odeljenja za rafinaciju plemenitih metala se permanentno radi na istraživanjima i osvajanjima tehnologije za dobijanje plemenitih metala i sekundarnih sirovina, kao što su izrađeni katalizatori na bazi platinskih metala koji se primenjuju u procesima dobijanja azotne kiseline, zatim izrađeni katalizatori za automobilsku industriju, zatim sirovine na bazi zlata, kao što su elektronski otpad, dentalne legure, juvelirski otpad, dizne iz proizvodnje viskosnih materijala i drugi zlatonosni otpadni materijali. Vi ste već verovatno upoznati da je Institut za rudarstvo i metalurgiju Bor i u prethodnom periodu bio participant na međunarodnim projektima. Zahvaljujući našim partnerima iz Španije, još 2014. godine je upućen jedan poziv Institutu za rudarstvo i metalurgiju Bor da uzme aktivnu ulogu u formiranju međunarodnog konzorcijuma, veoma jakog i snažnog konzorcijuma, za rešavanje određenih problema u oblasti mineralnih resursa ili mineralnih sirovina, a cilj je bio održivo i efikasno obogaćivanje polimetaličnih, složenih i siromašnih ruda, eksploatisanih u teškim, malim i dubokim ležištima mineralnih sirovina, uključujući jalovinu i otpad. I sve to u okviru, znači, programa Evropske unije Horizont 2020. U tom smislu smo, znači, mi krenuli da realizujemo radne zadatke projekta. Jedan od tih zadataka, kao što sam pomenuo, je bila proizvodnja koncentrata i evo na ovom snimku možete da vidite kako se to odvijalo tih dana kad smo napravili te polimetalične koncentrate. Ali sama suština projekta menja pristup proizvodnje koncentrata. Recimo, kod polimetaličnih sirovina tehnologija koje su do sada korišćene i u upotrebi je bila selektivna flotacija. Ovde je skroz promenjen pristup
Znači, kod procesa flotiranja i pravljenja koncentrata se ide na kolektivnu flotaciju, gde je mogućnost tih ljudi koji se bave flotacijom daleko veća. Znači, postižu se mnogo veće iskorišćenja svih ovih metala i na taj način se omogućava da u jednom znači, u jednoj integrisanoj tehnologiji se nastavi sa preradom tih koncentrata do dobijanja metala. Pored sektora za nauku imamo veoma dva bitna sektora koji se odnose na privrednu saradnju, a to su prvenstveno sektor za inženjering i projektovanje, gde i sektor za laboratorije. U okviru sektora za projektovanje imamo najmodernije svetske softvere, licencirane koje su vezane za projektovanje metala i nemetala. Ti projekti imaju kompletnu svoju finalizaciju, znači od istraživanja preko projektovanja, preko tehnoekonomske ocene, neke njihove valorizacije i tako dalje. U okviru tog sektora imamo veoma veliku saradnju sa privrednim subjektima u zemlji i u inostranstvu. Pa u sektoru za inženjering mi pokrivamo sve usluge koje su u skladu sa nazivom instituta vezane za rudarstvo i metalurgiju. Dakle, pokrivamo oblasti rada iz geologije, iz rudarstva, površinske, podzemne, pokrivamo pripremu mineralnih sirovina, pokrivamo metalurgiju, pokrivamo mašinstvo, elektriku, građevinu. Imamo posebno odeljenja koje se bave ekonomikom i ekologijom u rudarstvu i van rudarstva i to su, da kažem, neke glavne oblasti kojima se bavi institut, odnosno sektor za inženjering. Ono što je bitno da se zna vezano za sektor za inženjering jeste da je to zapravo i najvažniji sektor u institutu, zato što se sva dostignuća i sva novija rešenja na kojima radimo u našim projektima, kojima pokušavamo da dođemo do nekih savremenih tehničkih rešenja, kasnije pokušavaju da implementiraju u industriji. Tako da ono sve što imamo i sve što je novije provereno u institutu, mi pokušavamo da u saradnji sa našim klijentima implementiramo u tim industrijama. Tako da postoji veliki broj primjera gde smo, da kažem, i radikalno uticali na industriju uz primjenu nekih novih rešenja, uz sasvim neke bolje tehnološke rezultate rada. Imamo veliki broj, da kažem, nekih primjera rudnika sa kojima smo sarađivali, recimo da je to sada primjer Gacka, rudnika uglja, gde imamo novije rešenja u saradnji sa nemačkim firmama koje su zapravo podizvođači nama i gde uvodimo jedan novi princip oplemenjivanja ugljeva koji ne postoji na ovim prostorima. Takođe smo radili dosta za rudnike bakra, pošto smo i potičemo iz grada u kome je bio i kome još uvek postoji rudnik bakra i bit će i novih rudnika bakra. Dakle, u ovom institutu je rađeno dosta razvojnih projekata i rešenja za razvoj ovog rudnika, tako da postoji ogromno iskustvo koje smo pokušali da inoviramo sa najnovijim nekim rešenjima i da primenimo i na ostalim metaličnim rudnicima. Pored toga, sektor za inženjering se bavi i radi i sarađuje sa stranim firmama, pošto smo mi u potpunosti, da kažemo, okrenuti tržišnom poslovanju, tako da imamo dosta poslova i sa stranim firmama i dosta dobru saradnju. Tu bih pre svega istakao Japan, sa kojima imamo već 10-godišnju saradnju i sa kojima sada imamo jedan veliki projekat i koji traje 5 godina. Imamo i zapošljenog kolegu iz Japana koji radi kod nas u institutu, koji će kasnije reći par reči o tom projektu. I sve ono što smo kroz taj projekat, da kažem, inovirali u smislu nekih tehničkih rešenja, sada pokušavamo da primenimo i kod nas u industriji u nekom našem širem okruženju. Pored toga što radimo sa Japanom, dosta smo radili i sa zemljama koje su na Bliskom istoku. Radili smo dosta radili smo za Kazahstan, tu smo radili određene projekte koji su bili na nivou feasibility studija i predfeasibility studija. Takođe smo radili dosta sa Evropom, imali smo iskustva i u Africi i to je nešto što je ono globalno vezano za sektor za inženjering.
Dobar dan. Zovem se Hiroyuki Shimbo, drag mi. I'm very glad to concern this project because this project is Veoma sam srećan što sam deo ovog projekta. Zato što ovaj projekat usmeren ne samo na pitanje očuvanja životne sredine, već i na održivo korišćenje mineralnih sirovina. U Japanu, kada prečišćavamo važne materijale ili materijale koji se mogu reciklirati, mi to zovemo motainae. Institut ima oko 200 zaposlenih. Od toga imamo 15 doktora nauka u naučnim zvanjima. Mi smo naročito u zadnje vreme poklonili veoma veliku pažnju mladim kadrovima. Trenutno imamo preko 20 doktoranata. Imamo negde oko 15 magistara, negde oko 70 inženjera i ostalo su tehničko osoblje koje pomaže u realizaciji projekata. Možda centralnu oblast u okviru ovog sektora čini oblast informatike. Znači, to su i programi koji prate procese proizvodnje, skladištenje roba, realizaciju, prodaju na tržištu, znači finansiranje, naplatu i na kraju povraćaj nazad u knjigovodstvo i knjiženje svih tih promena. Pored toga imamo i jednu radionicu za izradu termoparova i termoelemenata, vatrostalnog posuđa koje za oblast hemijskih laboratorija je potrebno, jel? I to prodajemo velikom krugu klijenata ovde u Srbiji, da bismo imali još i našu, recimo, radionicu za plotovanje i daktilobiro, koja uopšte nije mala i nije uopšte na periferiji događaja, obzirom na to da mi radimo ogroman broj projekata. Ovo je odeljenje koje se bavi istraživanjima koja su vezana za proizvodnju plemenitih metala, pre svega platine i legura platine iz platinske grupe metala, nešto srebra i zlata, ali se radi o proizvodnji industrijskih proizvoda. Bavimo se istraživanjima koja su vezana za tu proizvodnju, bavimo se istraživanjima da smanjimo troškove proizvodnje, znači normative, onda da poboljšamo kvalitet proizvoda i takođe bavimo se istraživanjima koja imaju za cilj da se u proizvodni program instituta uvedu i novi proizvodi na bazi plemenitih metala za kojima ima potrebe na ovom tržištu, a mi ih još ne radimo. Kad je u pitanju zaštite životne sredine, imamo veoma veliku i uspešnu saradnju sa Japanom, znači gde je Akita univerzitet iz Japana, preko vlade Japana, donator velikog projekta vezano za kategorizaciju i tehnološki tretman rudarskog otpada koji je veoma veliki u istočnoj Srbiji. Mi sarađujemo sa njima više od 3 godine. Sad je nastupajući projekat od 5-godišnji koji je vredan negde oko 5,8 miliona dolara, odnosno 4,8 plus naše dotacije od strane ministarstva, to je blizu 6 miliona dolara kad bi se to tako zaokružilo. To je veoma uspešan projekat. U okviru tog projekta imamo opremu koju nam isporučuje taj projekat od strane Japana, 1,2 miliona dolara. S jedne strane, s druge strane imamo veoma veliku benefit, a to je u školovanju mladih doktoranata. Mi sada trenutno imamo jednog na doktorskim studijama, a predviđeno je da bude 5 ukupno. I pored toga imamo edukaciju ljudi, stručnih ljudi u njihovim univerzitetima. Do sada je bilo preko 30 ljudi u Japanu na tom projektu gde se usavršavaju u okviru korištenja tehnike, korištenja raznih softverskih aparata za projektovanje u okviru mineralnih resursa i u okviru zaštite životne sredine koja je kod nas zaista u frapantnom stanju kad je u pitanju ovaj region. Kad bi izdvajao na što sam najponosniji, zaista bez dvoumljenja mogu bi da kažem da sam najponosniji na razvoj instituta u zadnjih 8 godina. Ako uzmete kompletnu situaciju koja se odnosi na teškoće koje smo imali
prilikom izdvajanja kao zavisno preduzeće iz RTB-a Bor, ogromni gubici koji je bilo pod znakom pitanja, apsolutnim znakom pitanja, čak i možda i nije to znak pitanja, nego krahom instituta. Znači, samo je jednom domaćinskim poslovanjem, jednom visprenošću ljudi, okupljanjem oko jezgra instituta, uspelo da formira, da je ponovo reorganizuje, da ogromne gubitke potpuno raščisti, da nema neka dugovanja, da potpuno posveti razvoj instituta sa ulaganjem u laboratorije najsavremenije opreme za sve mineralne, čvrste mineralne resurse, da u okviru naučnog razvoja podmladi kadar i obezbedi ga za njegovu dalje poslovanje. Kad uradite i napravite sistem i poštujete sistem, tada imate potpuno vidan napredak. A sistem podrazumeva svu transparentnost, svu domaćinsko poslovanje i svega i onoga što ima. Ono što je naša vizija i mogućnost je neprikosnovena saradnja sa privrednim subjektima. Tu je broj 1 da bi mi mogli na neki način da se tržišno i uslovima razvijemo.